Evo kako sam najavio, znači sad imamo čast da se družimo, čast sa našim albumom najveći vode na našem prostoru, našem šehovu, Sapetom, dr. Srpskom Kuzovićem. Ja moram vaš nam podar Jennifer Dels, vlada zahvaljujem za vaš nam pomoć, da budete ti i da slušamo pažljivo savjete naše kako je albuma. Naše je nam. Oni da slišamo da vas iđo da nagradi najboljom nagradom organizatore čerašnjeg iftara, iako ne znam ko su u detalje, pozdravim neke od njih, a isto da i vas svi u nagradi koji ste se odazvali i da ne umanji ni od naše nagrade. A isto tako, molim sveđenja Allah za uđel da oprosti našem uvaženom bratu Abdurrahmanu zbog onoga što je rekao u svome uvodniku. Zabilježio imam Ahmed u svojem ustadu Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu da rekao: stavio me jednoga dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem iza sebe na jahalicu i rekao: o mladiću, ja ću te poučiti riječima koje će ti koristiti. Pa je spomenuo poznati duži hadis i u njemu između ostalo kaže: تعرف إليه بالرخاء يعرفك بشدة. Kaže, znaj za Allaha u blagostanju, Allah će znati za tebe u tegobama. Ove riječi poslanika što sada razumijemo i shvatamo iz ovog i iz drugih hadisa, zašto je poslanik sa osvrnim dat je zgromit govor. Jednom rečenicom kaže ti pravilnik u tvome životu, koga ako se držiš, mora ti koristiti. Znaj za Allaha u rahatluku, znaće za tebe u tegobi. Znači, Allahu robe, nemoj biti rob koji trguje svojim gospodarom, nemoj biti maslahđija. Da samo gledaš interes i korist kada ti je potrebno dobiš. Znaj za svoga gospodara kada si u blagostanju, znaće za tebe kada ti zatreba, kada si u tegobi. A u tegobu čovjek upada definitivno, jer je to priroda dunjaluka. Pogledajte Allahovog roba Junusa alejhisselam i njegovog poslanika, vjerovjesnika. Kaže uzvišenog Allah azza wa jalla za njega: فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَنَبِسَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Kaže, a da on nije bio od onih koji slave Allaha, on bi ostao u njenoj utrobi do dana proživljenja. Pa pogledajte kako mu je koristilo to što je bio u blagostanju od onih koji Allaha slave i veličuju i zahvaljuju. To mu je koristilo gdje? U najvećoj tegobi. Niko u toj tegobi nije bio gdje on bio. Niko se Allahu obratio, nije tamo gdje se on Allahu obraćao, u morskim tminama i dubinama. Ali zašto? Kreo da je neokanjeno sabihin i da nije bio od onih koji su Allaha stalo veličali i slavili. Pa budi Allahu zahvalan u rahatluku, znači za tebe u tegobama. A pogledajte nasuprot Firauna. Kada je rekao za ono što je imao, kaže: inema u titu ala ilmin indi, kaže, to mi je dato zbog znanja koje ja imam. Oholio se. Dobro. Našao se u morskim valovima. Šta kaže? Kale amentu ennehu la ilaha illa alladhi amenet bihi benu Israil wa ana min al-muslim. Ja sad, kaže, vjerujem ono u šta vjeruje benu Israil i ja sam musliman. Pokajao se. Pa muzičan kaže: al ane. O kada sejte kablu o kunte min al musidin, te i ono ne džike u bedeli kada kune, bitak u nalimen hamkeke aje. Kaže, danas ćemo mi tebe sačuvati. Sada se našao, sada kada je ključ, kada je duša došla do ključnih kostiju, ti se pokajao. Kaže, mi ćemo te sada
Svaki umoći da budeš pouka tvoje tijelo, da bude poukom onima koji dolaze nakon toga. Pa mu nije koristilo jer nije bio u rahatluku šta? Zahvala. U rahatluku je bio nepokoran, nije znao za svoga gospodara. Pa uzvišen je Allah pod navodnim znacima, nije znao za njega šta u tegobi. To jeste nije mu se odazvao u tegobi, a uzvišen je Allah za sve. Jusuf Alisa, kroz što je prošao? Ibret. Njegova priča je pravi ibret. I zato cijela sura govori o tom događaju. Nema događaja u Kur'anu da više govori na jednom mjestu što događa Jusuf, jer je pravi ibret i pouka u tome. Pa kaže na kraju, Rabbi kad atejteni min al-mulk, kaže, gospodaru, ti si mi veliku vlast darovao. Znao je za svoga gospodara u rahatluku, pa je znao za njega u tegobama kada mu je najviše trebao. I na kraju je došao da ima i vlast. Zabilježio imam Ibn Abi Šejbe od Ebu Osmana Nehdija da je čuo Salman al-Farisija da je rekao. Ebu Osmana Nehdija je od najprisnijih učenika Salman al-Farisija. Kaže, kada čovjek u tegobi dovi Allahu, ovo kaže ko? Salman al-Farisi. Kada čovjek dovi u tegobi, doziva Allaha, kaže, mene ti kažu, poznatam glas od slavašnog Allahovog groba, pa mu čine šefat od Allaha. Poznat glas, taj glas stalno čujemo, stalno taj glas, uvijek se on javlja, dovi Allahu, zahvaljuje. A kaže, kada dovi u tegobama onaj ko nikada Allah ne spominje prije toga, meni kažu, ne poznat glas, ne. I još ispravnije i preče za spomenuto toga je hadis koga bi nešto vam za Ebu Hurajru. Bi ima dobar lanas prenosaca. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko želi da mu se Allah odazove u tegobama, neka dobi Allaha u rahatluku. Zahvaljivaj svome gospodaru u rahatluku, a zahvala gospodaru, to je vidio. Zahvaljivaj mu rahatluku, znači za tebe u tegobama i pomoć ti u tegobama. Nemoj biti rob koji trguje sa svojim gospodarom, a se ožel. O iza en'amna ala l'insani a'rada wa ne'a bi janibi. O iza mesahu šerru fe zubu du'a in alijel. Kaže, kada mi našem robu podalimo blagostanje, on se okreni, ne zahvali. A kaže, kada ga snađe nedaća i nevolja, kaže, on naveliko, naširoko dovi. Ali dobro, gdje si bio prije toga? O jedan sani ka ibadi ani fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. A ako te moji robovi o mene upitaju, reci ja sam blizu, odazijam se onome kome pozivam. Ima muslim je zabilježio svom sahihu od Ebu Katade radi Allahu ta'ala anhu da je imao čovjeka koji je bio dužan, pa tražio ga, ganjao ga, tako. Pa ga jedne prilike našao u džami. E, tu sad. Šta je sad uko? Kaže, nema. Ja sam, kaže, u teškoj situaciji nema. Kaže, tako ti Allaha nemaš? Kaže, tako mi Allaha nema. Kaže, to je završeno. Ja sam čuo poslanika, sam sve ne rekao, ko želi da mu Allah otkloni jednu od ahiretskih tegoba, neka kaže, odgodi vrijeme vraćanja duga dužniku, ili kaže, neka mu oprosti. Pa znaš za Allaha u rahatluku, znači za tebe kad ti bude neko trpija, to je na sudnjem danu. Ovo je jedna od činjenica koju čovjek stalno treba imati na umu, o kojoj sam želio večeras nešto kratko da kažem. Da čovjek zna za svoga gospodara u rahatluku. A kada pogledamo, braće, šta se dešava na dunjalku,
A ja znam da među nama ima ljudi koji imaju razno raznih problema. I svako od nas ima problema. Samo neko ih iznosi javno i žali se, neko se ne želi, pokopao ih u svojim prsima i tu su. Ali problema svako mora imati. Međutim, znajte da živite u rahatluku. Pogledajte šta se dešava na dunjalku i pogledajte kroz kakva iskušenja ljudi prolaze, vidjet ćete da živite u rahatluku. Kaže poslanica, znam koja ti su kod krizije, kaže kome men asbaha minkum aminat fi sirrihi wa afat fi jasadihi yamliku kuta yawmihi fa kana mahisat ad dunya bi hadathiha. Ko od vas kaže ostane miran u svojoj porodici, siguran, on je njegov porod, njegov imetak što ima mir, kaže, i zdrav ostane, kao da mu je, kaže, neko ponio cijeli mi javu kada vam. Jer onaj koji je bolestan, ko leži negdje u krevetu, ima samo jednu želju. Mi imamo hiljade želja, a onaj u krevetu ima jednu jedinu. On ne razmišlja u čemu drugom. Pa da čovjek kad zavoli svoga gospodara, a naravno u ovom mjesecu koji je poglava mjeseci, u kome uzvišen jama očekuje najviše da ga hvalimo i da ga veličamo. I druga stvar koju sam htio da se kratko osvrne na nju, jeste činjenica, braćo, koja pokopava čovjekova djela i pokopava njega kao ličnost muslimana, a da ne govorimo kao daji. A svaki je musliman daje na određeni način, jer ti si proklamator din islama svojom pojavom. A to je da jedno govoriš, a drugo radiš. Nema ništa štetnije po čovjekovu vjeru i po njegov autoritet među ljudima, a svako uživa nekakav autoritet, ako ne u svojoj porodici, u svojoj rodbini, negdje uživaš autoritet. Od toga da jedno govoriš, a drugo radiš. Imam televizije za bježu svojom sunenu sa vjerodostojnim lancem prosilaca kod Abdullahi Busarama radi Allahu ta'ala anhu da je rekao: sjedili smo jednog dana mi, ashabi, poslanika sallallahu alaihi wasallam i razgovarali, pa smo kazali kada bi znali koja su to djela najdraža Allahu pa da ih radimo. Kaže, pa je izišao poslanik sa ove svoje kuće. Pa je uzvišen i Allah objavio: ja, ejuha ladina, amu, ima takunu na mala tefa'u. Kebu ne matem, enda Allah je takunu mala tefa'u. O vjernici, zašto jedno govorite, a drugo radite? Kod Allah je veliko da tako čini. Ashabima, tražim koje je najbolje djelo da mi to radimo. A jesi ti u stanju da radiš najbolje djelo? Ako je to njima rečeno, zbog njih to objavljeno, šta je onda sa nama da je naj? Zašto jedno govorite, a drugo šta radite? I zato imam ljubi su mi dole da skjada da se dobio posebno poklapio u kome je spomenuo dokaze o pogradi toga čina. Kaže, Katara radi Allah, kada je bilo njame se dusi, kaže da je ovaj ajet objavljen povodom Benu Israila, koji su ljudima naređivali dobro, a on to nisu činio. Nego drugom nekom pričaš, ali ja sam bilo toga. Ja sam tu da pričam, da kažem, da ukažem, ali ja to sam neću činiti. Jedno govorim, a sam ne činim ono što pričam ili radim suprotno, suprotno tome. Došlo je Hadis kod Buhari, kod Muslima, od Usame ibn Zejda, radi Allah ta'ala, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će čovjek na sudnjem danu biti u džehennemu. Pa će vrtiti se u krug tako da će mu izlazit će mu iz njegovog stomaka cijeva. Pa će vrti oko svojih cijeva kao što magare vrti oko žrnjaka da ga okreće. Pa će mu kazati: ljudi, Allahu robe, što je to? Pa ti si nas na dunjaluku pozivao na dobro i odrećao nas od zla. Kaže, jes, vas sam pozivao na dobro, a ja ga nisam činio. A odvraćao sam to zla, a ja sam ga činio. Pa je bio kao svijeća koja je gorila, drugim osvjetavala, sve uništavala. Pa je završio u ženu. Nije dovoljno to što ti znaš nešto o vjeri i naučio si? Naravno, grešaka svako ima. Grešaka pobjeći ne možemo.
Svako može upasti u grešku jedan put, dva put, tri put, ali to ne svi biti osnova čovjekovog života. Da jedno priča, drugo radi. I to što ti druge pozivaš, što tebe ne opravdava, činiš suprotno. Naprotiv, ti si najpreči da pokažeš da to što pričaš, da si ubjeđen u to i da se žrtvuješ za to. A to su tvoji postupci. Zašto je pogledan, zašto se kaže da osobine munafika su četiri? Ili ti u jednom hadisu, drugom četiri? Hadisu Abdullah ibn Amr ibn Asa. To je Buhari ibn Muslim. Osobine munafika su šta? I da had ne zekad, kad priča laže. Njegova vanjština i nutrina se šta? Razliku. Ojda vade ahlet, kad obeća prekrši. Ojde tu mene hane, a kada mu se provjeri, provjeri. Nema sklada između riječi i djela, nema sklada između nutrine i vanjštine. I zato je munafik najgora vrsta čega? Najgora vrsta ljuda. Zbog toga što nema sklada. Kada Ajša radi Allahu ta'ala upitava poslaniku sa osvrme, kaže o njegovom ahlaku, kaže kjane hulukul Kur'an. Uvijek riječ što je kazala Ajša, majka vjernika, a kako da i ne kaže, kad je ona najučenija žena svih vremena, kao kaže vam Zehebi, kaže ne poznajem ženu. Kada svi učenjaci kazali da je najučenija od svih žena poslanika, i najučenija žena umetu, kaže imam Zehebi u svome drugu sijet, ne poznajem, kaže ženu u historiji, da je bila učena poput Ajša. Tako se tako majka nije podojila. Kaže, bio je njegov ahlak Kur'an. Uvijek riječi, subhanallah, su par riječi sadržane. Šta znači Kur'an? Znači, sve što Kur'an naređuje, on je to činio, a sve što Kur'an zabranjuje, to je ostavio i bio je najdalji čovjek od toga, što znači da su bili, je li tako ono što je pričao, to je u praksu šta? To nije. Nikada nije jedno pričao, drugo šta? Jer nije isti onaj koji zna i onaj koji ne zna. Allah te počastio da znaš. I to je veliki hajr. A to nije dovoljno. Nije dovoljno samo znati. To znanje se mora pretočiti u život. Opet kažem, ne treba čovjek da očekuje ni od sebe, ni drugi da budu perfektni. Da kaže, čuo sam da treba tako i tako ili neće biti perfektan nikako. Međutim, čovjek se trudi maksimalno. A uvijek može bolje. Došao na Hadisu, koga zabilježavam Behek u svom dijelu, šobu limanca, dobri limanca, francaca, vrse, lunarik. Da je poslanica ovo svemena i sravo i mirađu vidio ljude kojima se usta trkaju u kliještima i kada god se rastrgaju u kliještima, vrate se u probito stanje. I tako samo. Pa je upitan, ko su ovi ljudi? Pa kaže poslanica ovo svemena, kaže, hutabao umeti. Alladine je kulune mala je fa'anun. O je kra'une kitaba Allah, o je amenu nabi. Kaže, to su hatibi toga umeta. Oni koji govore ljudima. Koji priči ljudima. Kaže, zato što je to govore, a ne rade ono što priči. I čitaju Allahu prima, ne rade po njemu. Pa se tako kaže, to nije mu koristilo to što je znao. I zato, braća, znanje nije cilj, znanje je srce. Mnogo ljudi griješi pa smatra da je znanje cilj. Ne, to je sredstvo. Jer sredstvo je cilj? Allahu akbar. Sredstvo. U protivnom ti da znaš sve što trebaš znati o vjeri, lijepo ono učiti. Ne možeš znati sve nikad. Zato poslanik to nije učio. U smislu da je sjedio, čitao, je li tako? Nekoga uzvišen je Allah poučavao i on zna ono što treba ljudima i nema sredstva, znači prisutno tu. Ne može biti da fali ništa od sredstva. A mi svi ne moramo nakon toga ništa. Pa je znanje sredstvo, pa to sredstvo znači moraš potrijebiti u pokornost svome gospodaru ili preko tog sredstva doći do pokornosti šta? Stvrte, tevarke, I došao u hadisu Ibn Mesuda, da je poslanica o sveme rekao
Kaže, nije bilo ni jednog poslanika, a da nije imao pomoćnike od ljudi. Kaže, pa su se nakon toga pojavili posle njih, kaže, vladari, koji su, kaže, jedno govorili, a drugo radili. I kaže, radili su ono što im nije bilo najveće. Pa je poslanik sa svem pogrdio zato što su šta? Jedno govorili, a drugo... Došao čovjek Abdullah ibn Abbas i kaže mu, kaže, ibn Abbas, kaže, ja želim, kaže, da naređujem dobro i da odrećam zla. Hoću ja da budem. Kaže, ako se ne bojiš da ne budeš osramoćen s tri ajeta u Kur'anu, kaže, radi. Kaže, koje su ti ajeta? Kaže, to je ajet u kome je uzvišen Allah, kaže, limete u nule manate falun. Zašto jedno govorite, a drugo šta? Radi, jer neko odreća zla i poziva na dobro, on mora činiti dobro i mora ostaviti zlo. I kaže, ajet u kome je uzvišen Allah, kaže, etekmurune nase bil bir u atenseune en tusekum, a i dotekmune li kitab? Za ljudima naređujete da dobro čine. A zaboravljate sam se. A vi knjigu učite, a radite suprotno. Jer dogovorite drugo radite. I kaže, treći ajet u kome je uzvišen Allah kaže na jezikom Šuajba, ali i sama, kako možemo kazati, oma uridu en uhavitekum ina ma en hakum anhu. A ja neću da radim suprotno onome što vam zabranjuje. Ako vam zabranjujem, ja ću biti prvi koji se toga šta držite za mene. Pa čovjek sebi ne bi smio dozvoliti nikako da njegov život bude izgrađen, a na tome da jedno govori, a drugo radi. Da njegova djela ne budu, na njegove riječi ne budu popraćene djelima. Jer najjači, najupečatljiviji način da dođeš do čovjekovog srca jeste da činiš ono što govoriš. Jer tada ljudima pokazuješ tu čvrstoću i ubjeđenje u ono u što pozivaš. Međutim, da čovjek je tako, odlazi se svako ušao tako, dođeš kod lekara, on puši i kaže tebi ovaj slušaj živio, moraš osjeti, ako ćeš da živiš, moraš osjeti cigarete. Šta ti izješ, ako ni smiješ se? Crpeš u smije. Jedno mi pričaš, drugo vidim, potpuno, to njemu nije opravdanje, tebi kada bi neko rekao da ti nešto zabrani, on to čini, nije ti opravdanje da možeš činiti zato što on čini. Ali neće to imati svoje dejstvo i neće imati svoj efekat i rezultat koji te hoće. Pa je svoga čovjek dužan da pazi na svoje tijela i da stalo, ili uglavnom, osim, jel, ako posrne stopalo, ali da bude tako, uvijek da budu njegove riječi i njegova tijela da budu u skladu, tako iz kvrte prema, da nas, ono što je stranije, da veriče tak i ostatku ovog blagoslovenog mjeseca, da nas poživi, da dočekamo i druge Ramazane, jer vjernik u životu donosi nego dobro, kako je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, wallahu ta'ala a'lam, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Da vam šta nagrad našeg cijena, ovaj još jedan protor Sanko Kuzovića. Ono što bi to ja još jedan put vam se radi, molim da vaš vam, ja sam isto se vam poskupas koji učenitu. Ja sam družio s našim poslanikom Muhammedom, sallallahu alejhi ve sellem. Ono što vam savjetim jeste, svi se što držite džemata. Ja sam ovdje spominjao na početku, znači džemat stavio organizator, znači ovog iftara. Rekao sam da džemat stavio cijenio, znači tempa, askera, dobrog djela, duhane, cjeka, sehari. Ja savjetim svi ovi koji niste igrali po džematu, želim da se ti kursko delate svoj doprinos, u istinu, znači težak je lakav i verujte, kad smo brali iz Biskove cina, mi je bio da pozemo stari braću na dobro koji je bilo. Verujte, znadio sam za prve braće koje sada nije imali na namazu. Znači, nije me uče na namazu. Znači, ošto jednu drugu kraju. Zato vam ja savjetim, znači, vrati se u džemate, što tršte i rati, dajte svoj doprinos. Da vas vaš nagradi, toliko inšala, mi ćemo se družiti uz Božu pomoć, kroz naše, znači, redovne aktivnosti, i ćemo. Znači, malo taj naših odruženja,
priliku. Ja sam vam lijek par aktuala. Ja sam vam lijek par aktuala.